cilj dolaska elektromobila u Banja Luku je da vidimo da li mi imamo stručnog kadra, da li imamo dovoljno proizvodnih mogućnosti i ostalih uslova da bi realizovali proizvodnju ovog automobila u Banja Luci. Ovako je prije dvije godine Dragan Vučetić isprepadao Njemačku autoindustriju i stručnjake najavama da će kod nas pokrenuti proizvodnju električnog automobila. Ali je i porubljivanje pantalona bio prevelik zalogaj za mlađenog savjetnika predsjednika Republike. Vlada je u aprilu prošle godine bila garant javnom preduzeću Nikola Tesla za kredit od 12 miliona, a početkom ove godine IRB je preko Banke Srpske odobrio još 5 miliona maraka. Ali lakše će se ući u trag nestalom malezijskom avionu nego novcima i transakcijama juče smijenjenog direktora Dragana Vučetića. Od električnog automobila i desetak tekstilnih fabrika u Istočnoj Hercegovini nema ništa, a još uvijek nisu plaćene ni mašine i radovi na fabrici u Bileći, koju je Vučetić sa predsjednikom i premijerkom svečano otvorio u maju prošle godine. I dok radnice protestuju, predsjednik tvrdi da nema razloga za brigu. Niko ne kaže da možda nema tamo problema, ali imati taj nagon koji ti lično imaš da sve živo blatiš, zaista, nemojte, volim, kako nije, kasnije se jedna i po plata, kasnije samo zbog nekih tehničkih razloga. Kad ćete plat, kako ćete obezbijediti sredstva i koliko je dosad Nikola Tesla uzeo para od kredita ili od države? Pa mi smo, kako se kaže, pod pravnom poslovanjem, možete nam dostaviti na mail, imamo cijeli, kako se kaže, ekonomska analiza, projekt izvodljivosti i tako dalje. Iza Vučetića u Hercegovini trava nije nicala i sve što je dotakao pretvorio je u prah i pepeo. Od njegovih firmi ostali su samo podaci o milionskim kreditnim zaduženjima. Hladnjača u Bekovićima nikad nije smrzla kilogram voća, a ni u Ljubinju nikada nije proizveden ni kilogram peleta za ogrev, iako je Vučetićeva firma Pelec od IRB-a 2008. godine uzela kredit od 1.296.000 maraka. Bankrotirale su i nestale još i fabrike paprika d.o.o. iz Trebinja, pilana u Nevesinju te voćnjak u Ljubinju. Imamo pozitivne iskustva sa gospodinom Vučetiću. Gospodin Vučetić je privatizovao pilanu, međutim pilana u zadnje vrijeme, zadnje dvije godine ne funkcioniše, ne radi. Kako je uprko svemu Vučetić postao direktor i predsjednikov savjetnik i ko je koga savjetovao nije nam jasno, a pitanje je da li će on nekada odgovarati za svoje postupke ili će ga vlada po starom običaju nagraditi i imenovati na neku novu funkciju. Vučetić nije okaljao i osramotio samo ime velikog naučnika, već i po moralu i poštenju poznate Nevesince, pa vjerovatno da ovakvi nedostojni izuzeci samo moraju potvrditi pravila.